Neimenovani zvaničnik britanske vlade izjavio je da je London bio jedan od prvih koji je prebacio precizne rakete dugog dometa u Kijev i da sada poziva svoje partnere da učine isto. Velika Britanija pozvala je Nemačku da Ukrajina obezbedi rakete dugog dometa Taurus uprkos nedavnom skandalu u vezi sa objavljenim snimkom razgovora visokih oficira Bundeswera u vezi sa mogućim bombardovanjem Krimskog mosta, piše Guardian, pozivajući se na predstavnika britanskih vlasti. List ističe da je britansko ministarstvo odbrane ocenilo da je razgovor oficira Bundeswera o rušenju Krimskog mosta koji je procurio dosadan i beznačaj i pozvalo Nemačku da prebaci u Ukrajinu rakete dugog dometa Taurus. Neimenovani vladin zvaničnik rekao da je London bio jedan od prvih koji je prebacio precizne rakete dugog dometa u Kijev i da sada poziva svoje partnere da učine isto. Nemački kancelar Olaf Scholz juče je još jednom ponovio da Berlin neće isporučiti Ukrajini krstareće rakete Taurus i naglasio da je transfer takvog naoružanja isključen jer zahteva učešće nemačke vojske. Prenose mediji.